Kao što ste vidjeli, osim sa sindikalcima, premijer se istina na kratko sreo sa predstavnicima MANS-a. Oni su ga sačekali ispred zgrade sindikata da ga podsjete da mu odbrojavaju dane na funkcije. Premijer je s druge strane pozvao organizatore protesta da kad već traže smjenu vlade, onda javno kažu koje bi osobe ili partije trebalo da dođu na čelo države i ko to treba da sačinjava novu izvršnu vlast. Danijela Lasica. To što su organizatori protesta prvom čovjeku vlade dali 10 dana da podnese ostavku ili će građane pozvati na novo okupljanje, Lukšić izgleda mnogo ne zabrinjava. Još jednom se premijer poslužio anegdotom da im kaže šta o tome misli. Kada su Sovjeti intervenisali u Čehoslovačkoj i kada je jedan od lokalnih ogranaka komunističke partije u Crnoj Gori vanredno zasjedao i zaključio da Sovjeti treba hitno se povuku iz Čehoslovačke. I neko je pitao, a dobro, a što ako to ne urade? Opet ćemo se sastati. Ipak nije izostao ni ozbiljan odgovor premijera. On je kazao da je demokratsko pravo svakog građanina i svake organizacije da se ne složi sa politikom vlade. U ovom slučaju, po Lukšiću je malo problematično neslaganje sa politikom koja je okrenuta evropskim integracijama i posvećena stvaranju uslova za popravljanje socijalnog stanja. Šta je alternativna ponuda? Da li smatramo da ukoliko ova vlada ode, postoji bolja koja treba da dođe i ko treba da je sačinjava? Ukoliko smatrate da je to neka opozicijna partija, recite za koju to opozicijnu partiju smatrate da je bolja i otkrite nam do sad neotkriveno. Ili smatrate da vi sami, dakle organizatori protesta, treba da pretenduju na neka mjesta u državi i da dobiju podršku građana i da vode državu. Samo par sati nakon tvrdog stava da nema razloga za pad vlade, premijera su aktivisti MANS-a sačekali ispred zgrade Saveza sindikata. Oni su počeli odbrojavanje i poručili Lukšiću da mu je ostalo još samo 7 dana da ode. Građani su krenuli pješčano iz sata, to kad se jednom desi onda je on nezaustavljiv. Svim poštenim građanima Crne Gore, bez obzira na to koliko nas je na ulicama, je dosta plaćanja ugradnje na računima, dosta im je vlade koja je pokazala da je nesposobna se uhvati u koštac sa problemima, koje je pokušala riješiti na taj način što stvara sve veće namete i onako osiromašenom narodu. Premijer se nije osvrnuo na prozivke MANS-a, već je sa članovima vlade nastavio svojim putem. Gostujući na radiju Crne Gore, premijer je poslao poruku i opoziciji. Podsjetio je da su pregovori oko ustavnih promjena važni za dalje pregovore sa Evropskom unijom. Premijer nije precizirao da li će aktualna vlast parlamentarne izbore raspisati u ovoj godini, te dodao da će tek kada izbori budu raspisani, Demokratska partija socijalista početi konkretne razgovore o tome kako će nastupiti na izborima.